Dobro veče u BDC vijestima. Vlada usvojila strategiju za borbu protiv korupcije. Projekt Regeneracija, pozitivni primjeri u BiH su mladi ljudi. Čović, minimum je osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Sestra Kim Jong-una doputovala u Južnu Koreju. Radna grupa za izradu strategije za borbu protiv korupcije formirana je odlukom gradonačelnika distrikta. Ova grupa sačinila je i akcioni plan za implementaciju navedene strategije, te ih prezentovala lokalnoj vladi. Ovi dokumenti usklađeni su sa principima državne strategije i predstavljaju osnovne strateške dokumente u borbi protiv korupcije, a imat će obavezujući karakter spram odjeljenja i institucija. Akcioni plan ove strategije sadrži veliki broj mjera i aktivnosti koji će obavezivati sve subjekte provođenja, a u cilju prevencije i sprečavanja korupcije u Brčko-distriktu Bosne i Hercegovine. Osnovna svrha dokumenata je, ističu oni koji su se bavili njihovom izradom, da Brčko-distrikt bude prepoznat po rezultatima borbe protiv korupcije. Ono što smo nastojali jeste da obuhvati što veći broj subjekata i one aktivnosti koje se odnose na suzbijanje, razvijanje svijesti o štetnosti korupcije, saradnje sa civilnim društvom, a također svakako koordinacija, monitoring i evaluacija. Postoje i određene aktivnosti na donošenju zakona, obaveze institucija na izradama planova integriteta te određivanje institucionalne borbe protiv korupcije. U Brčkom je danas boravilo rukovodstvo Srpske demokratske stranke. Sa članovima opštinskog odbora ove stranke razgovarano je o organizaciji unutar stranke u svjetlu priprema za predstojeće izbore s ciljem postizanja što boljih rezultata. Prema riječima predsjednika SDS-a Vukote Govedarice, razgovarano je o kandidatima ove stranke koji treba da donesu promjene i pobjede na izborima. Jer je krajnje vrijeme da ova vlast ide, imajući u vidu kakvu štetu je napravila za ovih proteklih 12, odnosno u kontinuitetu 13. godinu. Dakle, danas se dogovaramo i nastavljamo razgovore kako ćemo, na koji način i s kim ćemo da pobijedimo. Nema nikakve sumnje da kandidati koje je Srpska demokratska stranka izbacila, to su ozbiljni ljudi koji mogu da sprovode ozbiljne politike, a Republici Srpskoj su potrebne odgovorne politike. O kandidatima SDS-a i koalicijonih partnera Govedarica tvrdi da je saradnja po tom pitanju izuzetno pozitivna, te da nude najbolje ljude za najviše pozicije. Ono što je sasvim izvjesno jeste da ćemo imati zajedničke kandidate, da je gospodin Ivanić jedan od dva kandidata. Što se tiče kandidata iz Srpske demokratske stranke, ne treba da govorim, gospodin Šarović i gospodin Mičić, koliko su velike i važne političke ličnosti. Naravno i ja kao čovjek koji već više od godinu dana vodi Srpsku demokratsku stranku sam u užem izboru. O tome ćemo odlučivati na sjednici glavnog odbora koja će biti u februaru mjesecu. Sa rukovodstvom stranke iz Brčkog razgovarano je i o detaljima njihovog funkcionisanja, te podizanje rada stranke na što kvalitetniju razinu, uz eliminisanje različitih stavova koji remete normalnu atmosferu u ovom opštinskom odboru. Saslušat ćemo sada sve te koje imaju različita mišljenja u ovom opštinskom odboru i idemo ka tome da nađemo rješenja za sva ta pitanja, za sve te različita razmišljenja i mišljenja i da poslije toga nastupi i opštinski odbor u Brčkom ovdje djeluje jedinstveno. Na pitanje novinara da prokomentariše špekulacije o stavljanju nekoliko zvaničnika RS-a na američku crnu listu, Mektić je odgovorio da je vrlo teško to znati, međutim neupitna je, kaže, činjenica da stranputica u Republici Srpskoj postoji. Da smo se uhvatili i prihvatili neke vrste samoizolacije, pa ako hoćete i određenih incidenata u smislu neke vrste ekstremizma, vjerovatno je postaklo na razmišljanje američku administraciju da razmišlja o tako nečemu, jer su njihove javne izjave, svako onaj ko bude ugrožavao mir, stabilnost i tako dalje ovdje, ne bude poštovao Dejtonski sporazum, da se može naći na toj crnoj listi. Ja zaista mislim da mi trebamo težiti ka i definitivno ići ka tome da uspostavimo jedno jedinstvo unutar Republike Srpske, da se mi različujemo u smislu programa različitih političkih partija, ali da imamo jedinstvenu nacionalnu politiku, još da znamo šta je jedinstven naš nacionalni cilj, ali nažalost to ne želi ni sadašnja vlast u Republici Srpskoj.
Predsjednik Skupštine Brčko distrikta Esed Kadrić razgovarao je danas sa mladim ambasadorima pomirenja iz 10 gradova u Bosni i Hercegovini koji sa udruženjem Magazin Kabare iz Sarajeva realizuju projekt Regeneracija koji ima za cilj da edukuje i motiviše mlade da zagovaraju pomirenje i suživot svih naroda, naročito među mlađim generacijama. Riječ je o projektu Američke agencije za međunarodni razvoj koji implementiraju Međunarodni republikanski institut u Bosni i Hercegovini i udruženje Magazin Kabare s mladim ambasadorima pomirenja iz Prijedora, Sanskog mosta, Drvara, Jajca, Gornjeg Vakufa, Uskoplja, Zvornika, Doboja, Kotor Varoši, Stoca i Brčkog. Ambasadori pomirenja iz ovih gradova istakli su da u BiH ima niz pozitivnih primjera. Pozitivne primjere Bosne i Hercegovine, pozitivne primjere mladih koji žele bolju budućnost i žele mir bez nacionalizma i političke propagande. Jesu li to ti pozitivni primjer? Evo, išao si po drugim gradovima Bosne i Hercegovine, planiraš i dalje. Što je to pozitivno što ovu zemlju može da digne iz tebe? Pa svakodnevne pozitivne priče svih mladih ljudi i svih u stvari ljudi iz Bosne i Hercegovine se smatramo da malo slabije dotiču do svih ostalih građana kroz medije. Uglavnom su to eksponiraju se negativne stvari, ali mislim da dosta ima pozitivnih stvari kojima se treba pružiti prilika kako bi pokazalo ostalima da je sve normalno i sve moguće. Pozitivni primjer smo upravo mi, mladi ljudi, koji su spremni da napravi korak naprijed i također ovaj projekat koji je uspio da spoji 10 mladih ljudi iz cijelog regiona, da promoviraju pomirenje, da zapravo pokažu kako možemo, da budu ti pozitivni primjeri i mlađim ljudima i starijim ljudima što se tiče pomirenja i izgradnje budućnosti ove zemlje. Krajnji cilj projekta je dokumentarni film Regeneracija koji će pokazati da je normalan život u Bosni i Hercegovini moguć i da mladi ljudi mogu napraviti neke promjene samo ukoliko dobiju adekvatnu podršku. Snimanje bi trebalo biti završeno do kraja maja, a premijera počinje od septembra ove godine. Nadamo se da će nakon toga film biti na festivalima kako bi pored onog što je primarno, to je da film pogleda što više ljudi u Bosni i Hercegovini, mislim da je važno da ga pogledaju ljudi van Bosne i Hercegovine, u regiji, ali i svijetu, zbog toga što mislim da ćemo napraviti nešto što bi moglo promijeniti sliku i njihovo viđenje Bosne i Hercegovine koje nije baš najljepše. Izražavajući zadovoljstvo razgovorom koji je imao s mladim ljudima, koji, kako je rekao, imaju plemenit cilj da rade na pomirenju u BiH, predsjednik Skupštine Brčko distrikta je rekao da u tome imaju punu podršku vlasti u Brčkom. Ja cijenim da ovaj njihov angažman će biti prepoznat od strane šire društvene zajednice i da će biti na najbolji način vrednovano i prihvaćeno kao model ponašanja. To je najnužnije za nas u ovoj zemlji, da se radi na dodatnom pomirenju i kreiranju zajedničke budućnosti u našoj zemlji. Mladi ambasadori pomirenja upriličili su u Brčkom i edukativno druženje sa bivšim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine, Vojske Republike Srpske i Hrvatskog vijeća obrane. Cilj ovog druženja bilo je podizanje svijesti o razumijevanju, poštivanju i ujedinjenju među svim etničkim grupama u Bosni i Hercegovini koje je neophodno na njenom putu ka boljoj budućnosti. Hrvatski narodni sabor održao je danas u Mostaru 22. sjednicu predsjedništva HNS-a, a predsjednik HDZ-a BiH i predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović nakon sjednice je rekao da bi do kraja februara trebao biti poznat rezultat razgovora o izbornom zakonu BiH, te da bi tada Jean-Claude Junckeru trebali predati i odgovore na upitnike Europske komisije. Minimum na kojem insistiraju predstavnici HNS-a oko izbornog zakona je osigurati im legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim administrativnim nivoima vlasti, u skladu sa odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a to znači legitiman izbor članova predsjedništva BiH i predstavnika u domovima naroda, kazao je Čović. Kada je riječ o aktuelnoj političkoj situaciji, strateški interes Hrvata je euroatlantski put BiH, kazao je Čović. Da li su razgovori predstavnika političkih stranaka bili uspješni ili neuspješni, tvrdi Čović, bit će poznato do kraja mjeseca. Mi ćemo nastaviti vijestima iz naše zemlje. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović uvjeren je da BiH u ovoj godini može da ostvari izvoz od 7 do 8 hiljada tona mesa jer je to sada njen realni kapacitet.
Prema njegovim procjenama, ako bi bio nastavljen kontinuitet, BiH bi vjerovatno mogla da plasira i 10.000 do 15.000 tona mesa. Iznoseći podatke o vanjsko-trgovinskoj razmjeni BiH sa svijetom u prošloj godini, Šarović je naveo da je BiH osim izvoza u Tursku 2017. godine ostvarila odličan izvoz stoke u Liban morskim putem, dodavši da je to aranžman koji će biti nastavljen i u ovoj godini. On tvrdi da izvoz mesa u Tursku prošle godine nije bio smanjen zato što je ta zemlja stavila rampu, nego zbog nesposobnosti izvoznika iz Bosne i Hercegovine da ostvare potrebne rezultate. Prema njegovim riječima, do zastoja izvoza mesa u Tursku u decembru došlo je zato što je jedan od izvoznih objekata skinut sa liste izvoznika u tu zemlju zbog neispravne pošiljke mesa. Od 2 milijarde 350 miliona maraka koliko zbirno iznose svi kantonalni budžeti u 2018. godini na plate i naknade zaposlenim i doprinose poslodavcima, bit će potrošeno oko 1 milijardu 220 miliona maraka, što je više od polovine svih budžetskih sredstava, izjavila je danas konsultantica za monitoring Centra civilnih inicijativa Lejla Deronja-Suljić. Prilikom predstavljanja monitoringa rada kantonalnih vlada u Federaciji u prošloj godini također je istakla da se samo u kantonu Sarajevo za plate izdvaja manje od 50% budžeta. Konstatovano je da ni jedna kantonalna vlada nije u potpunosti realizovala svoj program rada za 2017. Istaknuto je da sve kantonalne vlade krše zakon o ravnopravnosti spolova u smislu broja žena koje zauzimaju tek 10% mjesta u vladama, a to je 4 puta manje od zakonskog minimuma. Nažalost, podaci o skromnom broju utvrđenih temeljnih zakona i strategija, generalni zastoj u realizaciji reformske agende, manjak tolerancije i zaokupljenost političara uskostranačkim umjesto interesima građana ne bude nadu pozitivnu promjenu u skorije vrijeme. Za takvu promjenu potrebno je da dođe do povećanja efikasnosti u realizaciji zakona i strategija, te poštovanje pravne države, zaključeno je na predstavljanju monitoringa rada kantonalnih vlada u prošloj godini. Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine danas je pustila u funkciju novi portal e-porezi, putem kojeg će porezki obveznici moći elektronski komunicirati sa nadležnima u upravi. Koristeći elektronske usluge Uprave za indirektno oporezivanje, obveznici će moći na jednostavniji i efikasniji način koristiti prava i izvršavati obaveze po osnovu indirektnih poreza. U svakom trenutku imaće pristup svojim podacima, prije svega onima koji se vode u jedinstvenom registru obveznika indirektnih poreza, te podacima sa poreske kartice, tako da će moći vidjeti sve svoje proknjižene poreske prijave, poreske uplate i sl. Svi poreski obveznici koji su se registrovali u nadležnom regionalnom centru Uprave za indirektno oporezivanje za korištenje elektronskih usluga, danas su putem elektronske pošte dobili predpristupne parametre za prvi ulazak na novi elektronski portal e-porezi. U Bosni i Hercegovini, prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, više od polovine stanovništva, odnosno 52,6%, ima završenu srednju školu i specijalizaciju. Isti izvor anketa o radnoj snazi iz 2017. godine pokazuje da skoro 38% građana ima završenu osnovnu školu i manje, a samo 9,5% je sa visokim obrazovanjem. Prema redovnoj statistici obrazovanja, u proces formalnog obrazovanja u Bosni i Hercegovini tokom školske 2016-2017. bilo je uključeno više od 552.000 djece i omladine, što je skoro 16% ukupne populacije. U navedenom periodu u predškolsko obrazovanje je bilo uključeno 24.918 djece, u osnovno obrazovanje 287.729 djece, srednje 126.824, a u visoko obrazovanje 112.850 osoba, od čega ih je 12.517 završilo postdiplomske studije. Zemlje članice Ujedinjenih naroda obilježavaju 9. februar kao Međunarodni dan obrazovanja, a Evropska unija u velikom broju dokumenata obrazovanje navodi kao veoma bitan preduvjet za ekonomski i društveni razvoj svake zemlje. U Republici Srpskoj danas je počela isplata penzija za januar. Isplatom je obuhvaćeno 255.924 korisnika prava, od čega se u Republici Srpskoj isplata vrši za 211.890 korisnika, a van RS-a za 44.034 korisnika prava. Za isplatu penzije za januar potrebno je 83,4 miliona maraka u neto iznosu. Iznos prosječne penzije za puni staž osiguranja iznosi 512,87 maraka, što čini 61,42% od prosječne plate u RS-u. Prosječna penzija za januar iznosi 351,32 marke i predstavlja 42,07% prosječne plate.
Iznos najniže penzije za minimalni staž od 15 godina je 179 maraka 67 feninga, a najviše 1848 maraka i 22 feninga. Druga po redu javna rasprava o prijedlogu budžeta Brčkog distrikta za ovu godinu održana je sinoć, a tokom iste građani su opet ukazivali na potrebu ukrupnjavanja realizacije infrastrukturnih projekata. Članovi Skupštinske komisije za budžet i finansije ovakve sugestije drže korisnima, tim više što dolaze iz reda građana kojima je stanje na terenu najbolje poznato. Ipak koliko će toga biti uzeto u obzir zavisi od parlamentarne većine i šefova vladinih odjeljenja. Posljednja javna rasprava o budžetu planirana je za sutra od 12 sati u Domu kulture u Brčkom. U zapanjujućem obratu dešavanja mlađa sestra sjevernokorejskog čelnika Kim Jong-una doputovala je u Južnu Koreju kao specijalna izaslanica svog brata na olimpijadi u Pjongčangu. Kim Jo-jong, koja je vjerovatno najbliži saradnik Kima i visoki kadar u sjevernokorejskoj vladajućoj stranci, prva je članica porodice Kim u posjeti Južnoj Koreji. Ona se nakratko sastala sa južnokorejskim zvaničnicima, uključujući i ministra za ujedinjenje, prije nego što se odvezla u crnoj limuzini kako bi uhvatila super brzi voz za Pjongčang. Iz sigurnosnih razloga detalji trodnevnog boravka Kim u Južnoj Koreji nisu objavljeni javnosti. Evo još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Američki senat usvojio je nacrt golemog budžeta koji uživa podršku obje stranke kako bi ponovo pokrenuo rad savezne vlade. Senatori su glasali sa 78-21 glasom za usvajanje budžeta, prevazilazeći protivljenje republikanskih fiskalnih konzervativaca koji tvrde da nacrt budžeta predstavlja povratak nekontrolisanoj potrošnji i stvaranju javnog deficita. Prijedlog budžeta bio je blokiran u četvrtak naveče kada je jedan od njegovih protivnika, senator Rand Paul, odbio da omogući brzo glasanje. Paulov protest prinudio je Kongres da propusti ponoćni rok za usvajanje mjere finansiranja saveznih institucija koja bi omogućila ponovno pokretanje rada američke vlade, prenosi Associated Press. Nacrt budžeta sada će biti prosljeđen zastupničkom domu. Francuska ministrica odbrane Florence Parly pozvala je danas na okončanje zračnih udara u Siriji i otvaranje humanitarnih koridora, rekavši da je neprihvatljivo da se civili napadaju. Parly je istakla sukobe u regijama pokrajine Idlib pod pobunjeničkom vlašću i u istočnim predgrađima Damaska, gdje su u valovima zračnih udara sirijskih vladinih i ruskih snaga ubijeni deseci civila posljednjih dana. Zabrinuti smo, ti zračni udari trebaju se prekinuti. Civili su mete napada u Idlibu i u istočnom Damasku. Ti napadi potpuno su neprihvatljivi, izjavila je Parly za France Inter Radio, prenosi Reuters. Zbog velike oluje koja prijeti da pogodi središnje dijelove Sjeverne Amerike nanoseći ogromne snježne padavine, u pojedinim područjima su zatvorene škole, a na stotine letova je otkazano. Zimska oluja kreće se preko velikih jezera u gornjoj i srednjoistočnoj regiji Sjeverne Amerike, stvarajući na nekim mjestima snježni pokrivač do 30 cm. Oluja je danas zahvatila Chicago i Milwaukee s temperaturama ispod nule, a zahvatila je Montanu, Dakotu, dijelove Minnesota, Wisconsina, Illinoisa i Michigana. Zbog vremenskih neprilika zatvorene su škole u Chicago, Detroitu i Milwaukeeu. Očekuje se da će temperature pasti do 18 stepeni Celzijusa ispod nule u mnogim predjelima tog regiona, a zvaničnici su upozorili na lošu preglednost na putevima. Aerodromi O'Hare i Međunarodni aerodrom Midway u Chicagu otkazali su više od 200 letova prije oluje, a nekoliko aviolinija je također odgodilo ili otkazalo svoje letove. Komanda Sjeverne vojne oblasti Izraela započela izgradnju betonskog zida duž granice sa Libanom. Zid se gradi na izraelskoj teritoriji i ići će od Sredozemnog mora na zapadu do planine Hermon na istoku. Izrael je prvi puta započeo gradnju betonskog zida duž granice sa Libanom 1948. godine i on i danas predstavlja liniju odbrane oko izraelskih naselja. Izrael koristi sistem barijera u borbi protiv palestinskih militanata i smatra da su zidovi jedna od najefikasnijih mjera u borbi protiv terorizma. Vrhovno vijeće odbrane Libana naredilo je vojnicima da odbiju svaki izraelski pokušaj na libanskoj strani granice.
U BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.